Тайрович шеф. Како? Тайрович шеф. Власни. Тайрович шеф. Веде. Одакли сте? Из Ниш. У кој корпус си бил? Пешадец. Не, пешадец. Мпеј, мпеј. Да. Në cilat aksione ke morë pjesë të me folë detalisht prej fillimit që ke ardhë që ka fillu lufta në Kosovës? Po ja, si si bil të kurata. I koliko duke si u Kosovë, kajtu në Kosovë, prej 16, prej janë pej është jalë. Prej që ke ardhë në Kosovë, në cilat luftime ke marrë pjesë? Unë ka dosha ti u Kosovë, në kogë rati ima ti u peqër? Pej dosho prostë gonin, u martë, 16.3. dhe 18. godin e u vojsku, iz Nishë u peqë. Ja, ka ti dosha u peqë? Kde ide u të u ratë? Gde? I Pequ, u Junik, u Deçanski, gde ima ti? Bio sam u Deçanski. Spjego, qa keni bom Deçan, qfar krimesh keni bom Deçan? Shta radi Jugoslavenske vojske u Deçanu, shta imate za civiliski ljudi tamo? Bio sam u Deçanu tamo gde je bilo kao izbjegli se, tu smo bili sam 200 dani s topom i dani smo tu strašno. Jel si čuo za drugi kamp? Koji ima silovanje iz srpska vojska? Silovanje nisam, ali čišćenje što je bilo to, što je isteranio civili, što su pojureni iz Peć, tamo prema Dečane, Dedu. Svi i mladi i stari, svi ljudi i žene i ovi, svi su isterali iz kuće. A samo isteraju, a? Da. Samo? Da. A nisu pucile, a? Nisu, samo upadili neke kuće tamo, to od kraja tamo Peći. Od dana kad je počelo bombardovanje, posle dva dana smo napustili kasarnu svi vojska. Kasarna u Peći. Beli Grin. Jes? Otišli smo gore u školu jednu tamo izbjeglisko našli, da tu je blizu. Tu smo bili i jedan, samo što smo stigli, bili stigo i tenkovi. Tenkovi samo što su došli, posjećili tamo što su bili sve albanske kuće, tako počeli odmah, ni da objasne ništa, odmah su počeli da pucaju, događaju sa te... Na šta da pucaju? Na kuće koje ima unutra u kuću, ništa nisu objavili, odmah su pucaju. Na kući? Da. Od papa je lemrem granđujući špitalo. I sve je pucalo, zapalilo, zapalilo se dosta selo, zapalilo se dosta kući. Pa ovdje? I civili su bili verovatno unutra, ali nije objašeno da nije da izađu. Pumijajte. I otišli isto i tenkovi i pešadija bilo isto sa... Ko ste tenkovi? Da. Sutradan u centar grada Peć. Centar grada Peć. Isto bilo čišćenje. Bili smo ujutro postrojani komandant Đurković. Rekao da se Arnauti izbacu svi iz Peća prema Dečanu.
Ako je bio taj kapetan što je rekao da te kuće mora se zapale? To je bio isto potpukovnik Miličkov, Tinkist. To je bilo tamo skoro zadnje kuće na gore. Ostane su 5-6, on je naredio sve te 5-6 kuće da se zapale. Ako shumë ushtarë të vramë në mesin e ushtarëve të armatës Jugoslave? Ima sa zadnji para dana, ima dosta budi. Ka ditë vetë funi shumë humbje të matë. Sa nga që stanë. Koliko? Ima koliko ja znam, od gdje što su biliš 80, ostali su 54 i za dva dana su 7. I pre mene što sam ja stigao tamo, isto bilo 7-8, svaki treći, četvrti dan ima gubitak kao vojske ostale. Pa još do tretjem katom ditet kao on bi ga vozio. Kur ju ka nis në akcion për në fshatin Gjocaj, cilën ditë? Kaste poshtu akciju za selo Gjocaj, koj dan? Ja sam tačno pre danas. Jučer je bio 9. dan. Sa ushtarë të jo në vra prej brigadës tame, këtu ditë e fundit? Koliko ima tvoje brigade, koliko kubit ka ima tvoje brigade sada? Zadnje dane? Njërë jatë ujë. Sve u kupno. Kaj kompletat? Po. Ujë, njës? Po gjysh vota. A ku mërë në vëqë? Nëse bafët kamë, nëse kamë sivë në bja. Sadnje, ovih 10 do 15 dana ima više od 50. To vët, ta smo dhe të fungë, kemi për mi pasë vëtë, pra. A keni post të ntime më? A ka tentimet dezertimit shumë? Ima tendencije da neko hoqe da dezertira. Ima. Ka? Ima vojska koja je završila isto kao ja, martovska klasa. A është generata dhe cila ka pas më kryzat që ka pas më kryzit generata marsit? Kemi da të gjithë më desh? Ove godine. Që është mujnë mars të vit? Ti vit? Pa gjithë mesis dana për të zhetat i josh në zemë sëske. Edhe pëse në kaloj, thëtë një mujnë prapë, thëtë nuk në kanë në svesh. Edhe për të përkëthi, për cëllë të më të nëmëshë. Kaže, dalje, tako që da ostanemo, kaže, može da nas predržava tri puta po tri meseci. Cjallë zhjapin tri herë ka tre mërë. Qa, veç, dhe të fulle dhe në pikë ta një te për tërë. Qka ju kështë e thonë, thuj ushtarëve tu, shokëve tu, përmes, qaj kështë e porositë? Qta biti përporuqë, qta biti savjeto të fulle drugari preko tebe ili preko kamerë masada, kada oni bi mogli da je vidi to. Qa ju njima, përporuqëve? Qa ju kështë e thonë? Përporuqë jo svim narodima što su u Jugoslaviji. I mojim drugarima i svi koji su da ne izađu da podržam Slobodana Miloševića. Nego ovamo ljudi ginu gde sam ja na ratište, svaki dan ginu, a Slobodan Milošević neće da potpiše za mir. Moram da ti propozojit gdje pobleće o Jugoslaviji, që ma stan da živjet od Slobodan Milošević, da sepse këtu ku unijem kaliftoj, njezit po desin prejde dit, të që Slobodan Milošević nuk i bëhet vonë me në shku. A pëndosh, thuj, për krimet që i keni bënë ndaj popullësisë civile? Ka është sa masakre ko është të uqindiri prema civilima. Ka? Të të objasni? Si do ta sharetit të? Po, për shambull ti ke morru naza, ke morru urti femna, vjav ke morru të që shëndin vejten? Ženske, prstene, satovi, To su ženske prstine, na primjer, o tem stvarima, se kajiš? Da, po, svi su vojnici uzeli koji su bili na čišćenju. Kret u štartu? Svaku kuću je bila pretresena. Taš prce. Sve što su našli uzeli. Po, da, kret u štartu kar martu? Oficiri... Se cila špitat ka qene kontrolune dhe gjitha këtu e kar martu? Oficere? Oficiri gde su našli kola, svaka kola su skoro uzeli. Oficer, ku kanë gjithë kjerë, gotë gjithë do kjerë kanë morë? Tjetër? Da...
Čija naređenja je bila da se zapali kuća? Če koji kapetan ili koji je taj kućen? I koji ga će ne ubiti, te... Če te pala štija, čvar rade, ušta rake kaj? To je bio potpukovnik Miličko. Kad će nem koronir ili Miličko? Tegist. Përdhunime që ke dëgju, përdhunime kunder femnav. Përdhunime kunder femnav. Shtë që ti silovanje e zheni, shta si quo? Në peqi nisam quo nishtë të silovanje e zheni. Pra në peqi të në shkëm në i gjo përdhunime. Ani, ka lëzëm për ku ke një. A pesë quo? Samu u gjako nisë së më quo të dhejme. Për në gjako dhët kemë në i qëta. Qka konkretisht? Qa ima? Qo nisë po dhe bila silovanje izbjërës? Ka qenë dhe dhënimi i refugjatëve? Qysh? Na koj način? Ne znam, nisem bio tamo tačno, samo se čulo od vojnika do vojnika. Që qa, one nuk kam qenë dhe të veta tjela zdica, kështë pa po në i pej ushtaraj të ushtara, pej të janë. Qka të ishin, qysh i kanë dhënë? Na koj način su izvršili? Izvršili su... Ano, po pali? Nije bilo... Kje mora pravatini? Ovi bili su sve žene i to... Onako i koji kako znao tako i završi. Pa te, s'ka pasta da tu jenë konkret gra ata refugjat, thot kështu zhu, se cili si ka ditë, të t'bi bodo njimin e ka kryt. E, qka ke dëgju për vorre masive? Shta si që o masive një problema? Dhe, može da bude ima tako? Sad, kede, posle qishtjene peç, ispëshmo od peći prema Deçani na gore. Si ta shtot ku kemi pastru pejen, thot dhe ku jem shku dhe pej peje për Deçan, thot, në onën e djadra. E vjen me bërpjec. Selo, bilo i në vjenë. Në fërë fshati i madhë. Kako se to zove? Si qurë? Ne znam kako se zove të selo. Ljubenić, Raušić. Ljubenić ili Raušić. Ljubenić ose Raušić. Tu su bili dobrovoljci ispred nas, mi su bili iza njih. A ty dhe të kam qenë vëlletarët para nesh dhe ne kemi shku pas tyne? Ka smo stupnje video një, oni kažu... Dhe kur ne kemi shku atyre? Nëve... Ma, ka fol. Me rekamës, aparatim. Jo, ma shumë, me rekamës. Po? Da e... 80 mushkarca posëm në të su bili të uvi. Dhe dhe të tatat janë ledhu se 80 mashkuj i kanë prej aty, kanë masakru, i kanë vrat. Po tjetër? Drugu shtatë. Gde si uzeo ove? Jesu to muškarske ili ženske ili tako to? Uda si išno bolje, ne? Daj. Kaži. Pa da istina, nemoj da misli da se zvuči kao što se zvuči sinoć. Istina sve. Kaži sve, ne treba, iako si lago možda tamo kaži istina ovde. Ja ti kažu, ovde gde smo? Ovo je prvi dan kada je bilo čišćenje u peć. Kjo je dita parku kad će pa stignim kaj? Vojnik Petrović. Verolup mi poklonio o jo. Kto uštari Verović Petroljup mi ga veru? Kto? Kto? Ovaj sad je moj. Kjo ono što je jame. A ovo sam ja drugi dan kad sam bio na čišćenju našu pokućanu. Dresa kto, une dite ne dite ku kam qenë s pastrel i kam gjetë na përshpija. Okej. O junik. Kad smo osvobodili junik, kući su bili sve paljene. Vidio sam jedno 5-6 vojnika UČK, tako bili su ostavljeni, mi smo samo krenuli napad. Otišli smo od tuda u neku šumu, veliku šumu. Tu smo seli ni 2-3 sata i vratili nas opet u selo. Veliku kuću bila zastavljena, skoro tri kuće, velika. Tu smo bili i dali
после заседу према Јасиќу. Испред оне велики куќи да ја на земја. Прејто за тега боја по Јасиќу. А вранјам ќе ја има. Ту смо дали заседу и тако смо добили замену негде у септембар месец. У септембар смо отишли у Касел. Били смо 15-20 дана. Neko otišao na vikend, pustili, neko otišao na OPP, završili smo, vratili smo se. Ja s čim sam se vratio, odmah pojutru su me spakovali i Albanci došli po svoja kola, oni su tražili dokumente i sve, i nekome su vratili, nekome nisu ni vratili. Tu sam bio mjesec dana, znači septembar do kraja, to je jedan mjesec, od tuda smo se u Molić. Zamijenili smo se tu, druga partija došla, mlađa klasa od nas, da bude tu u Junik, a mi smo otišli u selo Molić. Dali smo zasedu u Hordu, gore. Na Hordu ovako je skoz, tako se zove. Tu smo bili do januara skoro. Od januara nas povukli u kasarnu, bili smo u kasarnu i tamo u Rugovu, se zove tamo prema Rugovu, tu Pećka, Patrijašija gdje je pa malo na gore, tu smo bili isto na teren. Tu smo bili dali gore zasedu i stražu i patrol. Od tuda sam došao negde pre bombardovanje 3-4 dana da se javim kući na telefonu Peć i ostao sam tako u Peć. Nismo mogli da se vratimo dole u Rugovu. Od Peć smo otišli u školu do Peć što je gore prema izbjegličke našine gdje je, ima spomenik onaj veliki. Tu smo bili skoro 7-8 dana. Prvi dan što smo stigli tu, bili su odmah tenkovi došli sa potpukovnikom i tenkovi su došli. Bio tu komandant Pešadije Đurković, postrojio vojsku svoju. I rekao je, sad je čas da se očisti Arnauti. I rekao što brže da se spremaju i da izađu iz kuće i mi malo da ga poguramo da idu prema Dečanu, iz Peća prema Dečanu. I onda su se spakovali svi vojnici koji su bili na stražu. Zajedno sam bio i ja taj dan na stražu, ostali na straži, oni su otišli na čišćenje. Vratili se oko 3 sata. Ujutru opet smo bili postojani i rekao je drugi deo grada. Tu su bili isto iz Peći neki dobrovoljci, kako su drugi tu da nam nosi po tim ulicama, jer oni znaju te ulice. Bili smo tada i ja sam otišao na čišćenje. Oni policajci su već njih od civila, albanske nacije, vratili, oduzeli pare, neke po 200-300 maraka od čovjeka. I posle, opet, mi smo dobili naređenje da se vratimo opet prema Dečanu. Samo para uzmeo, nešto drugi? Tako smo čuli od ovi što su nas vodili, to su bili iz Peći. Ubije narodi u ne, da, vraćaju ulicu kada je narod došao preko Dečana ovde u Albaniju? E, to ne znam. Tražili su po 200 do 300 maraka od čoveka da ga vrati opet u njegovu kuću. A ujutru mi opet smo
istere. Tako smo završili sa Peć i krenuli smo u bazu tamo u školu. Spavali smo 2-3 dana i poslije su nas skupljali više vojsku, sve što je bila vojska, samo što je ostala straža i mi svi smo otišli prema Dečani i bili dobrovoljci ili dosluženici, kako se zovu, rezervisti iz Peći, baš iz Peći. Oni su to selo prema Dečani sve su čistili i krenuli na gore. Kad se skupljili, kad su završili sa čišćenjem, skupljili smo se i mi smo bili isto na čišćenju gdje ste ravno. Oterali su sve tako ispred sebe i kad smo se skupljili, završili, čuo sam da su taj dan streljali negdje oko 80 Albanca muški. Prije minutu ti kažeš šta slušaš ti za Ljubenić, za selo Ljubenić. E, da. Molim te, kaže nešto za Ljubenić. To je što sam pričao sad za njim, to je bilo za Ljubenić. Šta? To je što su skoro 80 muški nacionalnost Albanaca su streljani u selo Ljubenić. Ko je komandant? Komandant je bio Đurković Pešadije i neki još jedan potpukovnik, ne znam ime, sa belu kosu, bio je Brk. To je sve što sam govorio. Što kaže kod civilni ljudi kad... Bićete bezbedni. Kao ima prevoza, ono nema ni prevoz, nema ni ništa. Kažete da tu civilni ljudi ide kod Clintona, da ide kod NATO, nešto drugo? Rekli su za put prema Dečani, pravac za Albani. Kažete samo to? Da su oni sve ovo bombardovanje, da su oni sve to tražili sami. Tregote ćuš erë puna që ti rendë dorë të që pësë. Kako ti mogu të ke oslobodinske vojske Kosove? Qësht në zonën të ju që pësë? Kako ti arrestet? Kako se më uhvatil? Je. Ja sam bio tamo kod kapitana naše da uznim čutorisu što sam dao kod njih da punim vodu. Je. I ja sam napunio vodu, ja sam krenuo prema moj zaklon i izgubio sam se, nisam znao ni gdje sam. I prvu grupu koju sam vidio, vojsku, ja sam se javio, sa rukama sam mašao da ne pucam, skinuo sam kapu i mašao sam. Oni nisu pucali, rekli su mi ostavi pušku, ja sam ostavio pušku. Nisam ni znao koja je vojska, dok nisu se podili. Nisu ni pustali prema meni ništa, ja sam ostavio pušku, oni su me prihvatili i sad sam ovdje. Sa u štartu čekaju skancen. Koliko vojski je, oslobođenske vojske koje je prihvatali tebe? Negde oko 20-25 vojnika tu su bili. Na položaj, nije pucao nijedno u meni. So šuk tu kan vratiti. Koliko tvoj drugar je smrtin tvoj i to je dan ovdje u Junik, preko Juniku Njasić, Mumić. Koliko tvoj drugar je umrtio? Mi smo sad u tu neku... U Mulić? Šumu, nije. U Mulić to je... Kod Džasaj? Na gore. A4 se zove kao granični pojas. Koliko drugar je tvoj drugar? Moji drugari su, tu su bili septembarska klasa, pošto mi nismo toliko zajedno, i dobrovoljci što su došli. Nikoga umrli?
ima 11 sve ukupno. Sad, koliko su... Za tvoje, za tvoje dva, brigada? Da. Za dva 11. Dana. Za dva dana. Dana bili su 11. Ti gledaj za tvoje oči. To je umri vojske. Oni su bili živi, ali ne znam dok su ostali živi, kad su krenuli prema Jasić dole da ih nosu, da ih prebacu do prvog bolnicu. U štartu ću kristo i jake podvram. Jel ti gledali u VOK, Oslobođenska vojska iz Kosova, di vojska, to je neprijateljske vojske, ko omrli? Naša strana. Nisu.